Današnja tema je, dakle, ovo što je u Saboru danas na dnevnom redu, izmjene zakona vezane za mirovinski sustav sa posebnim naglaskom na osnivanje novo najavljenog alternativnog investicijskog fonda. Ja se ispričavam. Dakle, ono što mi iz Fokusa po toj temi želimo naglasiti je, u jednoj rečenici bi se moglo sažeti, čuvajte se Plenkovića i kadarove nosi. Vidjeli smo prije par dana, pričalo se o državnom proračunu i kako s jedne strane se najavljuje rast mirovina, s tim da treba naglasiti da je taj rast mirovina samo zapravo usklađenje koje ide automatizmom. Sa druge strane, danas imamo set zakona kojim se između ostalog planira i osnivanje alternativnog investicijskog fonda. To je zapravo ništa drugo nego puzajuća nacionalizacija privatne mirovinske štednje, jer to je upravo to, privatna imovina. Dakle, Plenković takvim zakonom želi uzeti dio naše privatne imovine i usmjeriti u fond kojim bi zapravo očito direktno upravljala država. Ono što je zgodna slučajnost, ili možda nije slučajnost, da iznos koji se na taj način planira prikupiti je otprilike onaj iznos koji je potreban za refinanciranje dugova Fortenove. Pa bi se možda mogla postaviti teza da zapravo je ovo samo prva rata koju porezni obveznici i štediše će platiti za grijehe Andreja Plenkovića i slučaja Borg. Za glavnicu znamo da će doći ukoliko tako se odluči u arbitražnom postupku. Također, ono što želim naglasiti je da kada govorimo o mirovinskom sustavu, da ne treba gledati samo u ovom trenutku. Mirovinski sustav treba gledati i dugoročno. U tom smislu, ponovio bih, mi iz stranke Fokus smo zapravo jedina stranka koja je dala dugoročni prijedlog mirovinske reforme, gdje smo i mi predložili jedan novi fond, dakle fond za stabilizaciju mirovinskog sustava, ali koji se ne bi punio na način da se uzima privatna mirovinska štednja, nego bi se punio na način da se u godinama poput ovih, kada je rast poreznih prihoda, da se dio tog rasta poreznih prihoda preusmjeri u punjenje takvog fonda. Takav fond bi onda stvarno imao funkciju i stabilizacije mirovinskog sustava, ali i rasta budućih mirovina, jer bi on omogućio onaj drugi korak koji smo također predložili, a to je jačanje drugog mirovinskog stupa sa 5 na 7% uz istovremeno smanjenje prvog mirovinskog stupa sa 15 na 13%. Dakle, uz sve to smo imali još cijeli niz mjera koji bi zapravo doprinio tome da ljudi imaju kontrolu nad svojom imovinom, jer naglasit ću još jednom, privatna štednja u drugom mirovinskom stupu, u obveznim mirovinskim fondovima, je privatna imovina. Stoga još jednom pozivamo vladajuće da odustanu od ideje alternativnog investicijskog fonda. Dakle, to su fondovi koji ulažu u rizične financijske instrumente i druge oblike rizičnih ulaganja, dok zapravo naše mirovine buduće nisu nešto s čime se treba kockati. Naglasio bih da i ono što je teza vladajućih, da samo slijede preporuke OECD-a, da to jednostavno nije istina, što potvrđuje i udruga udruga članova obveznih i dobrovoljnih mirovinskih fondova, koja je jasno istaknula zapravo da se nigdje u preporukama OECD-a ne traži, dakle, osnivanje takvog fonda, a čak i tamo gdje se primjerice kroz neke preporuke Svjetske banke traži ulaganje u neke veće kapitalne projekte od strane mirovinskih fondova, da se to preporuča raditi na direktan način, dakle da baš mirovinski fondovi to ulažu u suradnji sa investitorima iz privatnog sektora. Dakle, opet da se država u to ne petlja.